قرآن كريم محفوظ، والمؤمن اللي يفوز يشفع له في البلوى. U subotu 18. marta 2017. godine je u prepunoj dvorani u Cofingenu održana tradicionalna 17. večer Kur'ana koju organizuje Islamska zajednica Bošnjaka kantona Argau u Švicarskoj. Manifestacija koja je ove godine prisustvovalo više od 1200 ljudi je po mnogo čemu jedinstvena i nesumnjivo jedan od najvažnijih vjerskih događaja među muslimanima Švicarske. U programu koji je trajao više od 5 sati, Islamski centar Bošnjaka kantona Argau je ugostio cijenjene učače Kur'ana. Hafiza doktora Halila Efendiju Mehtića Bosne i Hercegovina. Magistra Hafiza Abdulaziza Efendiju Drkića Bosne i Hercegovina. Hafiza Haruna Guna, Turska. Hafiza Farisa Dautovića, Srbija. Hafiza Moatesima Aselija, Švicarska. Hafiza Etema Efendiju Haliti, Albanija. Te Hafiza Muhameda Efendiju Koluha sa polaznicima škole Kur'ana Izba. Predavač je bio dr. Mustafa Efendija Cerč, bivši reisul ulema islamske zajednice u Bosni i Hercegovini, dok se publici obratio i Džemal Efendija Fišek, predsjednik islamske zajednice Bošnjaka Švicarske. Muhameda, njegovu porodicu, ashaabe i one koji ga slijede do sudnjega dana. Zbog divnog društva Hafiza, ova večer i jeste večer Kur'ana. Stvoritelju naš, uputi nas i svu našu rodbinu, komšije i prijatelje, na pravi put. Reportažu sa večeri Kur'ana pogledajte na programu e-mail televizije Bosne i Hercegovine. إلهي يا متعالي ارحم حالي، إلهي يا متجلي ارحم ذلي، يا إلهي غيرك مالي، فانا عبدك ربي وكلي يرجو رضاك يوم برسول الله.
صلى الله عليه وسلم صلى صلى الله عليه وسلم ضيق النبي يسمعنا لم يكاد الكون يسعنا رباه به فاجمعنا رباه به فاجمعنا بلواء رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم اغفلا Hafizu Aselju na prelijepoj arapskoj klavi koja nas je vratila našem programu. Sada će nam sa svojim učenjem predstaviti Hafiz Ethem Efendija Halici koji dolazi iz Makedonije i kojeg smo specijalno pozvali zbog naše braće Albanaca koji nas iz godine u godinu prate i posjećuju, a mi im srdačno zahvaljujemo kao i uvijek. Der Tanken Hafiz Aselji für die wunderschöne arabische Ilahie. Und somit eröffnen wir den zweiten Teil unseres Abends. Wir bitten Hafiz Ethem Efendija Halici aus Mazedonien auf die Bühne, den wir speziell für unsere albanischen Gäste jahrelang zu unserer Veranstaltung kommen eingeladen haben. Hiermit bedanken wir uns bei all unseren Gästen für die Treue in all diesen Jahren. Möge Allah euch dafür belohnen. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أو يلقى
لهم فيها
بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا jeste posebna čast. Mi smo dotakli dobru blagodat i molimo Allaha da nas, da nas ovi savjeti pomognu u vjeri i dovedu do dženeta, gdje bi bili zajedno sa učenjacima i Allahovim ugodnicima. Za kraj ostalo je naše hafiza Aselja, koji će dati poseban značaj ovogodišnjoj manifestaciji, zbog našeg osjećaja prema braći u Siriji i diljem svijeta. Uz molbu Allaha da im pomogne, podari im spas i mir. Uns die weißen Menschen zu sein ist eine große Ehre. Wir haben dies heute Abend erlebt. Wir bitten Allah, uns zu ermöglichen, diese Ratschläge zu Herzen zu nehmen, diese zu praktizieren und damit den Weg ins Paradies mit Allahs Willen zu sichern. Und zum Schluss bitten wir, Hafiz Aselli unsere Manifestation mit seiner Koran-Rezitation abzuschließen. Hafiz Aselli kommt aus Syrien. Wir alle fühlen mit der syrischen Bevölkerung mit und bitten Allah, auch unseren Brüdern und Schwestern dort, wie auch auf der ganzen Welt, Frieden und Segen zu geben. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لامرا.
نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن بما بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله نحن نقص عليك أحسن القصص بما أوحينا إليك هذا القرآن بما
مَا تَقْتُلُوا يُوسُفَ
واغسله معنا غدا يرتع ويلعب وإنا له لحافظون. وما أنت بمؤمن لنا
وعملوا الصالحات.
i očekivali, a u dubini duše ćemo čuvati ove osjećaje, da bi nas nosili što duže u tekućoj godini. Ne znam da li ćemo doživjeti našu sljedeću manifestaciju večer Kur'ana, ali znam da je ova ostavila dubok trag u našim srcima. Ostaje još samo da proučimo dobu, zahvalimo se Allahu i zatražimo sve ono što nam je potrebno. Pozivam našeg imama, dr. Muris Efendiju Purića, da prouči dobu i na taj način završi i odjavi našu ovogodišnju manifestaciju. Esselamu alaikum wa rahmatullah. Nach unserem Hafizen haben wir nichts mehr zu sagen. Wir sind Allah dankbar, dass er uns zusammengeführt hat und allen, die unser Programm aufmerksam genossen haben. Lasst uns noch gemeinsam Dua machen, um uns bei Allah zu bedanken und von ihm alles Notwendige zu ersuchen. Nun möchten wir unseren Imam Dr. Muris Efendi Aguric auf die Bühne bitten, um die Dua zu machen und somit unsere diesjährige Manifestation zu beenden und abzumelden. Esselamu alaikum wa rahmatullah. Poštovana braćo, prije dove želim samo da čestitam našim aktivistima koji su pripremili sve ovo, gdje su naši učači imali gdje da uče i imali kome da uče i predavači imali kome da se obrate. Vama čestitke pripadaju jer ste vi najljepši nakit večerašnje noći koji je bio uz Kur'an i dao njegovo puno značenje u ovom dijelu kugle zemaljske gdje mi živimo. Ja ću ipak dovu proučiti na našem jeziku da spojimo ovaj dio svijeta sa našom domovinom koja nam je, dakle, jako draga i puna nas je, a puna su i usta naše domovine, pa stoga proučit ćemo dovu na bosanskom jeziku. Euzu billahi mineš-šejtanir-radžim, bismillahir-rahmanir-rahim. Dragi naš Allahu, molimo te večeras na ovom mjestu da nam ukabuliš i primiš naše učenje Kur'ana, tekbire, salavate i da nam ih upišeš u knjigu naših dobrih dijela. Neka svjetlo Kur'ana prosja u srcima naših večerašnjih hafiza kao i naših karija i pomozi im gospodaru da pretoče u život ono što je u prsima njihovim. Molimo te, ja Rabbi, da nam svima Kur'an bude šefađija na sudnjemu danu i zastor od džehennemske vatre. Gospodaru naš, neka svjetlo vjere obasja naše duše, a njene poruke dotaknu srca naša. Neka ova noć Kur'ana bude prekretnica u našim životima i naših najbližih, kao što je bila kod poslanika, alejhi selam, i njegovih ashaba. Uzvišeni Allahu, učini Kur'an proljećem naših srca, naše učenje i slušanje ibadetom, naše razmišljanje o njemu poukom, a večerašnje poruke lijekom skidanja koprene sa očiju i srca naših. Gospodaru naš, iskrenim srcima i uzdignutim rukama upravljamo molbu tebi, koji tajne poznaješ, koji zlo i nesreće otklanjaš, koji daješ sigurnost i koji mnogo praštaš, koji potrebe izvršavaš i dovama udovoljavaš. Primi noćas i naše dove, gospodaru, ispuni naše potrebe, a mi vjerujemo u riječi poslanika alejhi selam, kada kaže da se ti stidiš ispruženu ruku svoga roba vratiti praznu. Dragi naš Allahu, proživi nas u društvu sa našim pejgamberom Muhammedom alejhi selam, kao i sa svim vjerovjesnicima, iskrenim robovima i našim šehidima. Dragi Allah, objedini naša srca i daj nam slogu i učini da se samo u Tvoje ime volimo, da jedni druge cijenimo i poštujemo. Dragi Allahu, nemoj ostaviti ni jednog grijeha, a da nam ga večeras ne oprostiš, niti jedne molbe, a da nam je ne uslišaš, gospodaru, niti jednog bolesnika, a da ga ne izliječiš. Dragi Allahu, Ti si u Kur'anu rekao, zovite me, a ja ću vam se odazvati. Pa evo, mi te dozivamo i molimo kao što si ti rekao, a ti nam primi naše dove kao što si obećao. Premilostivi Allahu, ti vidiš ovaj veliki skup vjernika na ovoj večeri Kur'ana u Zofingenu u Švicarskoj. Većina daleko od topline svoga doma,
ali sretni u tvojoj blizini, gospodaru. Tvoju knjigu uče i tvoju knjigu slušaju. Tebe samo mole i oprosta samo od tebe traže. Pa ne daj da se sa ovoga mjesta raziđemo, a da nam grijesi ne budu oprošteni, dove primljene, a srca objedinjena. Dragi naš Allahu, ovo su tvoji robovi, tebi ruke dižemo, tebe molimo, pomoć i zaštitu tvoju tražimo od brige i tuge, od slabosti i ljenosti, od straha i škrtosti i od toga da nas dugovi nadvladaju, a ljudi povrijede. Molimo te, gospodaru, da sačuvaš ovaj naš narod u našoj domovini i van nje, ma gdje bili, a islam i vjeru u srcima tvojih robova, a posebno one koji su večeras ovdje radi tebe, tvoga Kur'ana i tvoga zadovoljstva, i učini da njihova srca žude za tobom i svakim dobrom. Uputi, zaštiti i pomozi našu omladinu i naše najmlađe, sačuvaj ih iskušenja na ovim prostorima i uzmi ih pod svoju zaštitu, jer od tebe nema boljih zaštitnika. Oprosti i našim starijim, oprosti našim roditeljima, braći, sestrama, te svim vjernicima do sudnjega dana i obraduj ih ovim našim skupom. Stvoritelju naš, uputi nas i svu našu rodbinu, komšije i prijatelje, na pravi put. One koji nisu na istini, uputi na pravi put i osvijetli njihova srca teubom i pokajanjem, jer ti si onaj koji voli teubu i opraštanje. Pa oprosti i njima i nama. Uslišaj našu dovu, o najmilostiviji. Subhana rabbike rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al-mursalin, wa alhamdulillahi rabbil alamin, al-fatiha. Da Allah Đelešanu u Kabul upiše našu dovu, a sada ćemo napraviti zajedničku sliku sa našim učesnicima, a i oni koji žele da ostave traga, dakle, u svom fotoalbumu, mogu poslije to da učini. Da vas Allah obil nagradi i hajr da vas prati do vaših kuća. Selam aleikum, evo nas sa našom braćom u Švicarskoj koje želimo da pitamo šta oni ovdje rade. Mi ovdje prodajemo bonove za onaj hranu i za piće. To je naš posao. I šta sve imate u ponudi? Imamo ćevape veliku, malu porciju, imamo znači razni sokova, vode, kahve, imamo hot dog, hamburger. To je znači... Koliko košta jedna velika porcija ćevapa? Velika je 12, mala 7. Franaka, da. I kako ide, jel se proda? Pa ide, alhamdulillah, baš ide. Ovo radite, pretpostavljam, na dobrovoljnoj bazi. To je za džemat. To je sve, o ime Allah. I ti si rekao meni malo prije da si se rodio u Švicarskoj. Jes, jes. Dobro govoriš bosanski. Pa eto, društvo, pa volim bosansku kulturu. U kući se govori bosanski. U kući se govori bosanski. Odakle su roditelji inače? Moj otac je iz Brčkog, a mati mi je iz Janje, opština Bijelj. A brate, odakle si? Ja sam iz Konjice. Maša, ono vas iz Konjice, ovdje je dosta. Aj, maša ova, jeste. Kaži mi, kako ste organizovali, pri kojem džematu ste? Pa mi smo ovdje, ovaj džemat, Oberenfelden. I tako, vidjeli ste kako smo organizovali. Dobro ste organizovali. Standardno, ja. Dobro, mislim da nije loše, ja, alhamdulillah. Jedno zajednicu Bošnjaka za ovakvu malu državu Švicarsku. Ne, ja, dobro, ja. Dosta dobar posao radi. Ne. Šta znači za vas, recimo, ova večer? Pa ovako druženje, skupio se braća i muslimani cijele Švicarske, skupio se na jednom mjestu i tako. Usput, napravni. Pa eto, čud, ja, jeste malo, vide se i to isto, malo tako, druži. Jeste. Imate li vaši priliku ovim danima da se družite, jer se zbog obaveza poslati?
Pa, više smo zauzeti poslom i tako. Vikendom jedino imam ove. Pa, dva, tri puta godišnje, tako. Ne. Barakalafik. Pa inša Allah da se vidimo do godine. Inša Allah, barakalafik. Alik salam. Mi smo dobili ove neke bonove, ne znam zašto. Evo. Da, izvod, to je šta hoćete. Što, možete ćevape, velike, male, hamburger, hot dog. Ima to ćevape s janjetom, čista janjeta. Ima, ne mogu bolje biti, izvodite. Evo da te pitam ovo, je stambijska tradicionalna večer. Da. Ja sam od Sanskog mosta. Često dolazio. Zadnje tri godine sam, tu sam doselio prije, tri godine i uvijek sam tu. Ja. Pa ne može bolje, ne može bolje. Alhamdulillah. Ja, dosta svijeta dođe, puno se ćevapa pojede, hamburgera, hot doga, sve ide. Pa što možete pitati, ti radiš ovdje u Kujne? Ja. Ljudi jedu, ljudi jedu, hvala Bogu. Znači, ne može bolje. Ćevap se prodaju, jedu se. Alhamdulillah. Sada nam reći, šta mi možemo dobiti za ovo? Možete dobiti ćevape male, velike, hamburger, hot dog. Šta želite? Jes, tako želite.